这次就是来我们这了，这次就是来我们这了。哎呀！ Ili komšinski sudan, komšinski derbi, tako je. E da vidimo. Da li struja ili kareša? Posebe borbe, tako Majetić, ići ćemo se na kratkom pauzu, to je s pauzom, normalno me. Malo ćemo se osježiti, odmoriti, ko nije ručao, ručati. Uze, muziku uživo, naša braća, Bečari, Nerko i Jasko Mešinoviće, Alma Mija Čauševiće, će nas zabavljati. Uze dobru jagnjetinu i ladno piće, sokove i ostalo, poslije ćemo nastaviti. Ja ću pročitati, ili tako Majetiću, šta ćemo vidjeti u drugom krugu. Soni, Nurije Đakulića, Cijan Sofeta Avdića, Zeću Alena, Samarđića i Lozanja, Saliha Silića, Soko Samira Selimovića, Peran Brahke Mjevića, Peran Denisa Bajrića, Žuja braće Hafizović, Golov Šabana Beganovića, Hafe i Maca Nace Stančevića, Golov Dalje Kutovića, Emir Kidriša Drvišića. Ko će slaviti, da li Kanurić ili Hafizovići? Da čuje navijače jedni i drugi, ima li koji ima više navijača? O, kako je dobra borba! Ovo je šesta borba, šesti pare, kod braće Majetići. Hajdaro! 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 Izra Hajdaro ima više navijača! Napada struja! Ne da se garo! Ekipa Skucanog Vakufa danas je tu sa nama!